Vă mulțumesc. Thank you very much. And last speaker is Mr. Stier. Hvala gospodine predsjedniče. E-trgovina je doista narasla gotovo 20% godišnje 2012. godine. Inače, digitalna ekonomija je najbrže rastuća grana ekonomije. Međutim, 57% trgovaca smatra da je prekogranična dostava robe koja se kupuje preko interneta zapravo najveća prepreka daljnjem razvoju internet ili digitalne ekonomije. Zato sam podržao ovo izvješće, prvo zbog naglaska na važnost uspostave europskog digitalnog tržišta i drugo zbog toga što smatram doista važno da se poradi na ukidanju barijera za prekograničnu dostavu proizvoda kupljenih preko trgovine, odnosno preko interneta. Pritom doista smatram da se moraju zaštititi potrošače, a pogotovo voditi računa o ravnopravnosti svih građana Europske unije, jer smo uočili da dostava za robu koja je kupljena preko interneta, dostava za građane u Hrvatskoj ponekada je znatno skuplja nego u drugim zemljama Europske unije. Na to se mora voditi računa zbog ukupne konkurentnosti Europske unije. Hvala vam puno. Thank you very much. Ladies and gentlemen, we finish today's morning session. The explanation votes for Nicolai report will be tomorrow, and we start with that report. Daily sitting is just now suspended till 3 o'clock.